Đurđević je ukazao na ostvarivanja prava Bošnjaka u Srbiji na polju upotrebe bosanskog jezika i pisma, na službenoj i javnoj upotrebi, na obrazovanje, informisanje i unapređenje kulturnog nasljeđa. Ključni cilj Bošnjaka, generalno kao zajednice, jeste zapravo nešto što nije strogo u nadležnosti Bošnjačkog nacionalnog vijeća, ali generalno gledano to jeste ekonomski razvoj i zapošljavanje, to jesu nacionalna kolektivna identitetska prava i to je jedan osjećaj da je Sandžak kao jedno područje zaslužuje da ima nekakav svoj samoupravni status u nekoj dužoj priči u smislu regionalizacije Srbije. To bi nešto što bi obezbijedilo, dakle, s jedne strane i ekonomski razvoj, investiranje, s druge strane osjećaj Bošnjaka kao ravnopravnih građana u ovoj državi i to je nešto, čini mi se, što su ključni ciljevi i što sam ja danas imao priliku da skrenem i ovoj delegaciji iz Američke ambasade. Esa Đurđević je tokom današnjeg sastanka Palmeru ukazao i na prioritetne ciljeve Bošnjaka, a to su infrastrukturni i ekonomski razvoj i veća ulaganja na području Sandžaka.